Osnovna škola Puračić domaćin je seminara Asistenti u nastavi, kojem pored domaćina prisustvuju nastavnici iz svih 8 osnovnih škola naše općine, a u okviru kojeg je obuhvaćeno i nekoliko škola sa područja drugih općina Tuzlanskog kantona. Organizacija ovog seminara je obezbijedila organizacija Sijevi Children kao i Ministarstvo obrazovanja, nauke i kulture i sporta Tuzlanskog kantona u saradnji sa Pedagoškim zavodom. Organizacija je obezbijedila obuku za trenere koji vrši dalju obuku na nas nastavnike. Cilj ovoga projekta je jačanje socijalnog uključivanja, odnosno jednako i kvalitetno obrazovanje za podršku uspješnog razvoja djece. Jedna od komponenti seminara treninga je i socijalno uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju i obrazovanju Tuzlanskog kantona, koja obuhvata izradu i donošenje strategije za inkluziju djece s poteškoćama u razvoju sistem obrazovanja u okviru 7-godišnjeg akcionog plana provedbe u Tuzlanskom kantonu. Inkluzija je u prvom redu podrazumijeva pružanje jednakih mogućnosti svima, kao i maksimalnu fleksibilnost, ali i zadovoljavanje specifičnih obrazovnih i širih društvenih potrebe svih djeci. Svaki čovjek ima jednaka prava, mogućnost, bez obzira na individualne razlike. U inkluzivnom društvu je svaka osoba poštovana i prihvaćena kao ljudsko biće. Jedan od osnovnih ciljeva ovog projekta je uvođenje stručnog kadra u nastavu da bi svojim radom olakšali savlađivanje školskog gradiva učenicima sa teškoćama, ali da bi cjelokupnom razredu, odnosno razrednom kolektivu, omogućili lakše održavanje toka nastavnog časa. Organizacija je obezbijedila opremu za toalete sa učenicima koji imaju poteškoće u radu, kao i asistivnu tehnologiju. Mi smo u toku ovih 3 dana koji smo već do sada imali obuku zaista zadovoljni sa stečenim znanjem. Obuka je planirana da traje 5 dana i zaista se nadam i u stvari sigurna sam da će biti od velike koristi svim nastavnicima koji pohađaju ovu obuku. Osnovna škola Puračić u školskoj 2016-17. Godini prilagodila je nastavu djeci s poteškoćama u razvoju. Jedna učionica u prizemlju škole prilagođena je učenicima sa posebnim potrebama. Adaptiran je toalet te je osigurana i prilagođena računarska oprema. Osim toga, učenici s posebnim obrazovnim potrebama u ovoj školi imaju podršku rehabilitatora. U realizaciji ovoga projekta, pored menadžmenta i roditelja, sredstva su donirana i od strane organizacije Save the Children. Na sličnim projektima škola će raditi i u narednom periodu.